Dobar dan i dobrodošli na još jedno predavanje iz ciklusa o francusko-srpskim odnosima. Ovoga puta se vraćamo u istoriju francusko-srpskih odnosa i željela bih da vam predstavim perspektivu, percepciju Srbije i Srba, odnosno srpskog društva koje su imali Francuzi na prelazu dva veka iz 19. u 20. vek i da vidimo ne samo mehanizme kako se ta slika kreirala, ko su bili akteri u procesu nastanka slike Srbije, Srba, odnosno srpskog društva, već da vidimo kakve su utiske oni koji su putovali kroz Srbiju ili su je posetili ili su boravili u Srbiji stekli o Srbima i razvoju karakteristikama srpskog društva i karaktera uopšte Srba. Pre svega, mislim da je ključno da pomenemo da su neke međunarodne okolnosti usmerile pažnju Francuza, da oni obrate više pažnje ka Balkanu pre svega, a onda ka slovenskim narodima na tom prostoru i time ka Srbiji i Srbima. Do kraja 19. veka uglavnom su prevladavale neke romantičarske predstave, dakle ona Lamartinova putovanja koja su bila 30. godina 19. veka, pa i kasnije druga faza sredinom 19. veka i njegove publikacije su bile te koje su oblikovale te predstave očekivanja od naroda koji je živeo na rubu Evrope tadašnje, kako su imali percepciju uopšte tog prostora Balkana. Sada, kada je došlo do sklapanja francusko-ruskog sporazuma 1893. koji je zvanično stupio na snagu januara 1894. godine, tu u stvari vidimo da su se u značajnoj meri ti politički aspekti savezništva između Rusije i Francuske usmerili ka boljem poznavanju naroda koji živi na prostoru Balkana. Balkan je u tom periodu bio u smislu blokova i podele na velikih sila i njihovih interesa neopredeljeno područje i stoga su postojali, dakle, značajni geopolitički razlozi zbog kojih bi Francuzi podstakli svoje i publiciste i književnike, umetnike, naučnike posebno, da pišu o narodima i državama na ovom prostoru i treba imati u vidu da su tu u stvari sve mlade države na tom prostoru. Sama Srbija je, dakle, na Berlinskom kongresu, kao što znamo, 1878. godine stekla nezavisnost i kao takva je u stvari bila dosta i nepoznata Francuzima i stoga je bilo bitno da se oni upoznaju i samim Srbima sa njihovim karakternim osobinama i u tom kontekstu su mogli i da negde planiraju ekonomsku saradnju, političku saradnju, naravno i sve druge oblike saradnje. Također, kada govorimo o tim interesovanjima, naravno da su se pre svega usmeravala ka elitama, usmeravala se ka vladarima, slici vladara. Mi smo na jednoj od ranijih tribina i nastojali da damo predstavu te slike kako su Francuzi videli vladare, kako vladare iz dinastije Obrenovića, Milana i Aleksandra, tako i vladare iz dinastije Karađorđevića, Petra i Aleksandra. I naravno da je ta slika vladara, percepcija u Francuskoj među državnicima, naravno i ljudima iz privrednog okruženja, onima koji bi uložili svoj kapital u Srbiju i na prostore Srbije i Balkana bila veoma bitna, ali ono što je sve više interesovalo Francuze jeste u stvari i taj, ne samo elita, ne samo političari, već i taj običan svet, odnosno njihove karakterne osobine i stvaranje u stvari jedne šire slike srpskog društva. Ko je u stvari pisao? Pa pisali su oni koji su najviše bili tu. Ja sam, vidjet ćete kroz ove današnje predavanje, najviše koristila Albera Malea i Alfonsa Magrua, dva profesora francuskog, odnosno profesora istorije diplomatije srpskog kralja Aleksandra Obrenovića. Koristila sam delove iz putopisa, zapisa i predavanja Pola Labea, koji je bio 1908. godine u Srbiji i kasnije. On je inače bio dosta i u prijateljskim odnosima sa porodicom Karađorđević. Također Alfons Mize, koji je negde u vreme Balkanskih ratova, dakle 1912. i 1913. godine bio tu, ali tu su naravno i delovi izveštaja francuskih diplomata i naravno drugih književnika i umetnika. Oni su naravno se tokom svog boravka najviše susretali sa predstavnicima elite i upravo o tome sam govorila da su najviše bili oslonjeni na tu sliku vladara dinastije Obrenović, dinastije Karađorđević. Ovdje vidimo čak i jedan od tih portreta Aleksandra Karađorđevića koji je nastao na stanici Lyon u Parizu 1911. godine, dakle pre nego što je u stvari i postao vladar jugoslovenski, odnosno pre Prvog svjetskog rata. I svakako da treba imati u vidu da se sa ove analize postepeno dakle prelazilo na karakteristike srpskog društva i tako imamo neke od zanimljivih ocena koje ću ja sada posebno naglašavati, pa tako Alfons Magru, koga sam pomenula, koji je predavao francuski jezik srpskom kralju Aleksandru Obrenoviću, zapisao: Srbi su pre svega seljaci, čobani ili zemljoradnici. Njihovi običaje, njihove navike, pa čak i gde koje od njihovih ustanova iz patrijarhalnog su stanja. Ovu ocenu dopunuje je upravo Albera Malea neku godinu kasnije, on je 1892. do 1894. godine bio u Srbiji i on je rekao: ovo je zemlja poluevropska, poluistočnjačka, narod iznad svega demokratski, narod nedisciplinovan i bez poštovanja za hijerarhiju. Dakle, Francuzi su prepoznavali te patrijarhalne karakteristike srpskog društva. Oni su prepoznali značaj tradicionalnih vrednosti. Interesantno je da kada govore o nedisciplini, o nepoštovanju za hijerarhiju, oni tu prepoznaju ono što je bilo veoma karakteristično za u stvari period Francuske revolucije. Oni prepoznaju preuzimanje tih ideja Francuske revolucije, demokratskih ideja koje se tiču jednakosti, želje za slobodom, dakle i odnosom između samih ljudi unutar zajednice. Ono što je činjenica jeste da su oni upoznali dakle i tu drugu Srbiju koja nije bila Srbija samo elitem, koja je bila u to vreme malobrojna, već onoga što je činilo u stvari većinu srpskog stanovništva, to su bili ljudi koji su živeli na selima i ono što je posebno njih interesovalo su bile upravo ti običaji, tradicionalne vrednosti i navike i negde su oni u tome videli ključ svakodnevnog života Srba u tom periodu. Međutim, oni su primetili i neke promene u srpskom društvu. Kao što su rekli, kao što je Malea rekao da je zemlja poluistočnička, poluevropska, dakle oni su primećivali te tradicionalne, pa čak i vrednosti koje su proistekle iz dugotrajnog perioda pod Turcima. Dakle, to osmansko nasleđe, tradicionalno nasleđe, srpsko iz naravno srednjeg veka, ali opet sa druge strane oni su primetili da se prihvataju i neke veoma važne ustanove, način recimo odevanja ili neke navike koje dolaze iz centralne i zapadne Evrope i recimo kada je bila proslava Cvetne nedelje, Malea je napisao: 20-ak dojvojčuraka u vrlo elegantnoj odeći po poslednjoj zimskoj modi u Parizu ozbiljno koračaju dve po dve, vrlo ozbiljne, ne mešajući se sa narodnim rasulom. To je aristokratija koja će ovde neizbežno se stvoriti, koju stvaraju žene, a koju ovaj narod ne razume i neće razumeti. To su povratnici iz Pariza i Beča, razdraženi tvrdoglavom tupošću svojih seljana i neminovno će doći do nesporazuma između ovih obrazovane manjine i onih ogromne većine koja životari. Dakle, on je tu naglasio postojanje dve vrste, da kažemo, života u Srbiji, one koji donose, oni koji su bili na školovanju u evropskim univerzitetskim središtima i koji su po povratu napretku ne samo doneli znanje, ne samo doneli ono što u stvari negde je i razlog njihovog odlaska, deo koji će izgraditi društvo i državu u Srbiji, već su u stvari doneli neke svakodnevne navike, potrebe, recimo odlazak u pozorište ili kulturne druge vrste potreba, ali takođe i svoj fizički izgled u smislu odevanja i on tu vidi tu veliku razliku između tih tradicionalnih vrednosti i novih, pod znacima navoda, modernih vrednosti, modernizma koji dolazi i zaista je u tom periodu u srpskom društvu postojala ta velika razlika između mnoštva koji nije bio obrazovan, koji nije bio školovan i ove većine koju on sad ovde Malea naziva budućom aristokratijom. On naravno tu želi da kaže da je to deo koji društva koji će u budućnosti biti ta noseća elita i koja u potpunosti odgovara svim onim građanima koji se mogu videti na stranicama, na ulicama, pardon, Pariza, Beča ili drugih gradova. E sada kada govorimo o političkoj sceni, ona je takođe interesovala Francuze koji su boravili i pisali su o tome. Oni su posebno bili, da kažemo, zainteresovani da tu čestu smenu vlade koja je bila u vladavini poslednjih Obrenovića prilično prisutna. I čak i za Francuze koji su navikli na izuzetno uzburkan život, politički život Francuske Treće Republike koji je bio izuzetno dinamičan sa puno preokreta, također sa puno vlada koje su se smenjivale, čak i za njih, dakle, ta brzina odvijanja političkog života u Srbiji bila negde fascinantna i o tome su pisali. Također oni su želeli da izgleda dakle jednu i širu sliku tih promjena koje su se odvijale, dakle ne samo promjene unutar odnosa vladara i pojedinih političara, već i kako je u stvari narod doživljavao te promjene i treba imati u vidu da je ovo period kada i dolazi do toga da austrofilska politika kralja Milana i strukture na koje se on oslanjao negde gube poverenje i kada dolaze radikali na čelo Srbije, to je period uspona Nikole Pašića i drugih radikala i upravo u tom kontekstu je to i interesovalo sve ove ljude. Naprimer, ako posmatramo Albera Malea, on je došao preko tih radikalskih veza i on je i iz te perspektive, to vidimo kroz njegov dnevnik sa srpskog dvora koji je i preveden i publikovan na srpski jezik, mi možemo vidjeti kako je u stvari on se negde i delom uključivao u politički život, ali je pre svega želeo da ga što bolje prepozna. Slika koja se kreirala iz Srbije u to vreme o Srbiji i Srbima, o srpskom društvu, nije imala tako snažan utisak na ljude u Francuskoj. Naime, tada još uvek Srbi nisu bili dovoljno povezani sa određenim strukturama u francuskom društvu, nisu bili dovoljno uključeni u redakcije ključnih časopisa, postojala su neka novčana davanja, kako se u to vreme govorilo, odnosno finansiranja nekih novinara, nekih listova, agencija, ali to nije moglo u stvari da negde ima uticaja na tu sliku, stoga je prva veća slika u stvari bila ova izložba univerzalna 1900. godine u Parizu da se Srbija predstavila, to je nastojanje i pokušaj da se ta slika promeni koja je dolazila iz Srbije, ali mehanizmi stvaranja, kreiranja te slike, akteri u stvari su bili upravo ovi Francuzi koje sam pomenula i koji su bili prisutni u Srbiji. Dakle, oni su ti koji su kreirali tu sliku o Srbiji i Srbima, o srpskom društvu. Takođe, oni su, kada govorimo o političarima, kao što sam rekla, i političarima koji su prisutni, koji dolaze, oni su bili interesantni Francuzima. Ja sam ovde uzela primer kako su ocenili, recimo, dva srpska političara toga doba. Jedan je Jovan Avakumović, koji se inače školovao u Francuskoj, jedan period svog života, on se školovao u Berlinu i u Švajcarskoj, ali je i finalizovao svoje obrazovanje u Parizu i interesantno je da recimo Malea o njemu više daje neki pregled karakternih osobina i fizičkog izgleda nego što priča o njegovoj politici. On kaže da kada je ugledao ministra Jovana Avakumovića, kaže, krupnog visokog čoveka, čiji izraz lica bio dobrodušan i lukav kao palanačkog advokata, konstatovao je da su Srbi svi visoki. Inače, jako je interesantno da je to negde bila rečenica koju su često, koja se gotovo u svim ovim tadašnjim putopisima ili tekstovima o svim narodima na Balkanu često pominje i insistira na tome da su visoki, pa recimo imamo Alfonsa Mizea koji kad 1912-13. godine odlazi, pošto je on bio i u Bugarskoj, bio je i u Crnoj Gori, u Srbiji, i kad dolazi konačno na Cetinje, on je tek tada fasciniran i kaže, i ovi drugi su bili visoki, ali sada dolazimo do ovog dela gde su u Crnoj Gori, gde su izuzetno visoki, krupni ljudi i negde su bili fascinirani tim fizičkim karakteristikama toga doba, što je veoma interesantno, a da su negde manje se bavili recimo politikom, u ovom slučaju Jovana Avakumovića. Malea je recimo poštovao obrazovane Srbe koji su bili uključeni u politici, on je bio prijatelj sa Milovanom Milovanovićem, oslovljavao ga je sa moj drug Milo, ili recimo sa Milankom Vesnićem, ali je neki generalni stav kada je on iznosio o srpskim političarima bio upravo da se govori o izuzetno sposobnim političarima i često se koristi ovaj termin lukav, znači lukavstvo srpskih političara, to su dominantni termini. A kada je reč o Nikoli Pašiću, recimo Leon Deco, francuski diplomata u Srbiji koji je bio 1907-1914. odnosno 15. godine, on je pisao da je Pašić praktičan čovek i jedini stvarni autoritet. Dakle, govorio je o njemu kao o centralnoj figuri političkog života Srbije, što je on definitivno i postao u tom trenutku, odnosno već je bio. Kada također govorimo o vladama, Francuzi su delili uverenje da u srpskom društvu i državi formiranje vlada zavisi od sposobnosti samog mandatara, ali i da tu postoji naravno uticaj javnog mnjenja, ali da on nije toliko jak, već da taj mandatar, odnosno ključna politička figura u tom trenutku negde utiče i na kreiranje javnog mnjenja, raspoloženje, i upravo ovaj uzburkani politički život koji sam pomenula malo pre, koji su pratile česte krize, smene vlada, negde se kod francuskih autora karakteriše kao male revolucije. Dakle, u svakom tom činu promene i smene oni negde vide revoluciju i recimo Magru zaključuje, kao uzroke svih tih revolucija, dakle tih promena političkih, vi ćete uvek naći srpsku ponos i neizmernu ljubav prema nezavisnosti. Razlog državni, prava vladaočeva, sve to nema smisla za taj narod duboko odan jednakosti. Nema naroda koji bi bio čvršće, stvarnije demokratski. Dakle, mi smo negde navikli i čuli da je u Francuskoj krajem 20. veka, dakle u vreme rata u bivšoj Jugoslaviji i bombardovanja, prevladao taj negativan stav o Srbiji i Srbima i da je on negde dobrim delom i danas prisutan, bar eho tog uticaja, a ovde vidimo da se za srpski narod negde najviše koristila ta terminologija koja ga je povezivala sa pravom, pravdom, demokratijom, demokratskim načelima i željom za nezavisnošću. Također, kada se govori o političkom životu u srpskom društvu, ističe se to nacionalno osjećanje i da je upravo to što je nacionalno, pitanje nacionalnog, uticalo presudno odnosno na odnose između, kako se ovde kaže, slabo organizovane većine i ogurnaste opozicije. Tako je negde upravo Malea i Magru krajem 19. veka su okarakterisali odnos vlasti i vladara, ali treba imati u vidu da on tu odnos, da se tu govori o kraju 19. veka i o tim odnosima između liberala i naprednjaka na jednoj strani, odnosno radikala, i kasnije su tu došli i samostalni radikali, i da svakako negde i Francuzi sa svojih pozicija posmatraju odnos jednih ili drugih. Ono što je negde promenilo i menjalo tu sliku Srbije i Srba u jednom još pozitivnijem smislu i u tome da ona bude prisutnija u Francuskoj jesu balkanski ratovi, dakle tek posle aneksione krize koja je samo delom negde upoznala Francuze sa Srbijom i Srbima, ti balkanski ratovi su ključni i tu je veoma bitno to da su se Francuzi posebno interesovali za srpskog vojnika, za njegove karakteristike, za u stvari ono šta je, kakav je on kadar i kakav bi bio u nekom budućem ratnom sukobu, i suštinski upravo ta neka požrtvovnost srpskih vojnika je posebno isticana i nakon detaljnih izveštaja koji su neki od francuskih novinara i publicista pa i naučnika slali iz dana u dan sa srpskih, odnosno balkanskih ratišta toga doba, su pisali kako je srpska rasa čudesno otporna, da je ona energična i da je u stvari na taj način negde sasvim, kako oni kažu, opravdan ponos jednog naroda koji kroz vekove prolivao krv za svoju nezavisnost. Ovde sada imamo, dakle, posebno važan moment da se naglašava ta viševekovna težnja Srba da se oslobode, da steknu autonomnu, potom nezavisnu državu, dakle, naglašava se nastojanje Srba da stvore svoju državu tokom 19. veka, ali naglašava se upravo značaj srpskog vojnika i njegovih karakternih osobina u tom procesu, i ono što je negde posebno Francuze interesovalo u tom kontekstu jeste i mogućnost da Srbi budu ti saveznici u narednom budućem sukobu. Uostalom, u toku balkanskih ratova postoje i jedno promatranje odnosa, recimo, borbi, posebno kada je reč o Drugom balkanskom ratu, odnosi borbi na terenu između Srba i Bugara, gde se posebno obraća pažnja na, recimo, karakteristike korišćenog oružja, odnosno naoružanja i njegove upotrebe, i to je u suštini bilo veoma bitno, pokazat će se kasnije u kontekstu ratovanja u Velikom ratu. Takođe, ono što je veoma bitno istaći jeste da su Francuzi imali, koji su posetili naravno Srbiju ili pisali o njoj, zapazili veliki uticaj na srpsko društvo, odnosno na njegove karakterne osobine i na posebno formiranje srpskog identiteta i patriotskih rodoljubivih osjećanja. U stvari, ulogu srpske narodne junačke poezije, posebno kosovskog ciklusa i kosovske legende. I Magru je tako, recimo, napisao, citat: "Zadatak srpske poezije bio je da preda te herojske uspomene, da spase narodne tradicije, da sačuva samu dušu Srbije. To je više od ma koja druga narodna poezija, u njoj se ogleda duh, genije, sudbina celoga naroda, u njoj se osjećaju treperanja njegovog srca, ona je bila glas otadžbine, bez nje nova istorija Srba ne bi se dala razumeti. Ništa nije plemenitije od patriotizma kojim diše ta monumentalna Ilijada, to nije patriotizam sklon na mržnju, agresivan, žudan, da rastre hegemoniju jednog naroda na celu planetu, to je ponos zbog toga što je bio borac za jednu svetu stvar." I upravo kroz ovaj opis možemo negde naslutiti i kako je, dakle, nastojanje da se ostvare srpski nacionalni ciljevi predstavljeno Francuzima i kako su oni to shvatili i koju su ulogu srpskih narodnih pesama, koje su inače prevođenje na francuski jezik još od sredine 19. veka i to od strane eminentnih slavista i profesora škole za istočne jezike u Parizu, današnjeg Kinalka, su u stvari negde imali prilike da čuju, da pročitaju na francuskom jeziku i da razumeju onda određene stavove koji su se pojavljivali kod Srba, kod dakle srpskog naroda i u srpskom društvu, a koji su se ticali upravo onoga što su bile srpske aspiracije u smislu ujedinjavanja svih Srba u jednu državu i odnos prema posebno prostoru Stare Srbije, odnosno Kosovu i Metohiji. Ono što je negde preovlađujuće ipak bilo krajem 19. i početkom 20. veka u generalno srpskoj javnosti provejava i kroz stavove ovih Francuza o kojima sam pričala, i to je u stvari jedna obazrivost, da li je Srbija, da li je srpsko društvo bliže orijentu ili je ipak negde učinilo jedan korak napred ka modernim, savremenim evropskim društvima, i to je jedna, da kažemo, stalna dilema koja se javlja kod svih ovih autora od kojih sam uzimala ove citate koje vam sada predstavljam i koje analiziramo, i suštinski možda je to najbolje rečeno u jednoj od rečenica koje je izrekao francuski diplomata krajem 19. veka Salvatore Patrimonio Alberu Maleu kada je on došao u Srbiju. Kaže, imajte na umu da će onoga časa kada se nađete sa njim, misli na kralja Aleksandra Obrenovića, neko stati na vrata da prisluškuje, ovo je istok. Dakle, on je već negde u krajem 19. veka je naglašavao da tu ima još dosta toga što je ostalo iz Orijenta. To je s jedne strane stvaralo mogućnost da Srbija značajno postane interesantna i za Srbi, srpsko društvo, za pesnike i pisce i dalje, ali opet Srbija je čitav taj period težila da skine to svoje orijentalno odelo, da obuče moderno evropsko odelo, iako je ta dugotrajna vladavina Turaka svakako ostavila tragove i način odevanja, arhitekturi, posebno u ruralnim područjima, dok i urbanim tu već se zaista videlo da dolazi do velikih promjena. Univerzitet koji je osnovan 1905. godine, profesori tog univerziteta koji su školovali u Francuskoj, u Nemačkoj, u Austriji su zaista bili ti koji su unosili velike promene u srpskom društvu, i samim tim to je bila jedna nova generacija, jedan novi arhitektonski stil koji je unosio i savremene pravce, i negde su gradovi posebno postajali izuzetno drugačiji. Međutim, čini se da je sve ove autore ipak interesovalo da upoznaju tu Srbiju unutrašnjosti, odnosno da upoznaju tu tradiciju, narodnu, običaje, pa recimo o običajima i proslavama kod Srba su posebno ostavili dosta podataka. Oni su gotovo se interesovali za sve, od običaja, venčanja, slave, praznika, Božića, Lazareve subote, Vrbice, Cvetne nedelje, Vaskrsa i tako dalje. I posebno im je bila interesantna, recimo, slava. Alfons Magrua piše: dan kada jedna porodica proslava svojega patrona radi sećanja na dan kada je njen predak napustio mnogoboštvo radi pravoslavlja, najpopularnije, najdraži srcu pravoga Srbina, to se zove slava. Dakle, on tu identitetski objašnjava značaj obeležavanja ovog slave. Potom govori, kada vreme dopušta, kako u stvari daje jedan opis slave u to vreme, i kaže: kujna se vrši pod vednim nebom, velike vatre pale se u dvorištu ili vrtu, peku se na ražnju čitava prasad, sisinđad ili parčad od goveđine, krupna, ćevap, sitna, ćevapčić. Tradicija zahteva da svako uzme svojom rukom komad koji će pojesti. Ona postaje tiranska kada dođu zdravice, ona naređuje da se vere na sto, pošto se ispila izdignuta čaša. Dakle, on tu objašnjava i kakva je atmosfera izgledala i koliko je i na koji način taj običaj značio srpskom stanovništvu. Također, kada govorimo o crkvama i manastirima, većina ovih Francuza je obišla ključne crkve, manastire u Srbiji. Ovdje vidimo slike negdje iz tog perioda, Ljubostinje, Ravanice. Oni su zaista njih tada videli i bili fascinirani i umetnošću koju su tu videli i posebno su se interesovali za istoriju, period nastanka, period u koji su ih vladari, u stvari čije su to zadužbine bile. I u tom smislu oni su zaista puno pisali o tome i s te strane je veoma bitno da su i te informacije o srpskoj istoriji detaljno preneli u srpsko društvo, zato su koristili kao uzore i izvore informacija Srbe, srpske intelektualce, srpske naučnike, jedan od njih je recimo Stojan Novaković. Ali meni je bilo interesantno ovdje da naglasim ovu u stvari sliku srpskog karaktera u smislu religijskih osjećanja i recimo Maleje kada je prvi put kročio u Sabornu crkvu u Beogradu, on je istakao. Ovdje se razgovara kao na ulici. Istina, nije bilo službe, da bi na kraju zaključio, pored toliko pobožnih slika nema utiska pobožnosti. On je hteo da kaže da upravo na tom prostoru gde u crkvi ljudi su pričali, razgovarali, nije bilo te tišine koja je karakteristična negde za katoličke katedrale, on je bio katolik i u kojima je on imao do tada prilike da posećuje i uz te verske opise on je isto također govorio i o ovim osjećanjima jednakosti, odnosno nejednakosti i upravo je tu govorio o tome da u crkvi recimo kralj Milan ili kralj Aleksandar nisu mogli da uđu pre drugih ljudi, odnosno oni ljudi su ulazili kako je ko stizao, nije se ostavljao prostor uopšte za neke ugledne ljudi ili vladare i on tu u stvari prepoznaje neke karakteristike ideje jednakosti i demokratije. On kaže prava zemlja demokratije zato što se svaki pojedinac smatra ravnim svom susedu i zato što se ne bi razumelo zašto bi taj i taj prošao pre toga i toga. Upravo je to negde interesantno da je primetio. Također kada govorimo o Magruu, on je posebno bio negde zainteresovan za karakterne osobine života Srbina na selu i srpskog seljaka i on kaže prva crta koja je iznenađio kod Srbina, naročito kod seljaka, to je njegova ponositost, oni vas gledaju pravo u oči, pružaju vam široku ruku i prodrmaju vašu energičnom usadnošću. On je obišao 1893. dakle u zadnjoj deceniji 19. veka sela u podnožju Avale, obišao je okolinu Kolubare, o tome je posebno pisao i interesantno da je on tu rekao da je susreo čist pravi srpski narod koji je i pored železnica, električnog osvetljenja, telegrafa ostao pastirski i seljački i kako je on tu jednu lepu sliku odneo u Francusku. Dakle, želeo je da pokaže da su neke tradicionalne vrednosti dalje opstale, iako je došlo do velikih tehničkih i tehnoloških promjena toga doba i da one negde nisu menjale život, tako brzo menjale, očigledno život Srba, srpskog stanovništva. Interesantan je također i njegov opis srpskog sela, koji govori o toj razuđenosti, kaže kuće su udaljene jedna od druge, svaka je okružena voćnjakom, celina je čista, zelena, on kaže nasmejana. Seljaci odeveni, pomalo kao naši zuavi, u široke nadute čakšire. Primećuje dakle i srpsko tradicionalnu odeću. I Albert Malea je ostavio te slikovite opise unutrašnjosti Srbije, kao što sam već rekla i on je imao prilike da poseti neke od manastira. I on se osvrnuo na putovanje od Svilajnca do Manasije, koji kaže po svežem uranku, čistom jutarnjem vazduhu. Priroda je vrlo primamljiva, s leve strane pored puta teče Resava, koja vijuga kroz travu i pjenuši, a pogde se začuh poduhvaćena točkom kakve vodenice, daleko tamo desno u ravnici pogled se sužava i pada na srebrnastu površinu Morave. Gotovo, mi ovdje vidimo gotovo poetske opise, dakle sva ta unutrašnjost Srbije, prirodne lepote Srbije toga doba su očigledno negde fascinirale sve ove ljude, Francuze koji su dolazili i boravili u Srbiji i nije čudo što će 1909. godine, dakle nekih 10 godina nakon ovog Maleovog zapisa, Gaston Gravije, koji će doći da bude lektor na Beogradskom univerzitetu, uzeti za temu svoje doktorske disertacije, upravo da piše Šumadiju, o Šumadiji, o njenim geografskim karakteristikama, istorijskom razvoju itd. Nažalost, on tu tezu nije do kraja završio, jer ga je prekinuo Prvi svjetski rat u kome je poginuo 1915. godine, ali je veoma važno i značajno istaći da su postojali, dakle, takve percepcije o toj bogatoj prirodi i bogatim, ono što je ključno u ovom periodu, percepcije bogatog privrednog života i naravno srpskog društva koji uživa i živi, tako reći, u skladu sa prirodom, i u tome je upravo negde Labro pisao da prirodne lepote Srbije i, kako on kaže, delikatan život koji se vodi u njenim planinama su taj negde ključ onoga što je on primetio kada je prošao kroz Beograd, kroz unutrašnje Srbije na svom putu ka Carigradu u to vreme. I on tada takođe govori da se i kasnije, u stvari, u svojim delima, da se sećao mirisa ružičnjaka, vrletnih srpskih planina, malih železničkih stanica sa dečacima i devojčicama u ljubskoj narodnoj nošnji. To je ona karakteristika, videli smo malo pre, kako u Beogradu, dakle, dolaze ti povratnici iz Beča, iz Berlina, iz Pariza, iz univerzitetskih središta, iz Švajcarske. Oni unose tu evropsku modu, poslednjim, kao, dakle, katalozi iz Pariza ili Beča, a ovde vidimo unutrašnjosti dečake i devojčice koji su u stvari obučeni tradicionalno u narodnu nošnju. Naravno, postoji još dosta prikaza i sećanja Francuza o Srbima i srpskom društvu. Oni svi nam puno govore kako o tome kako je zaista izgledalo srpsko društvo, ali govore nam i o onoj pozadini, kakva je slika u stvari bila prezentovana francuskim, pre svega političarima i diplomatama, novinarima, naravno profesorima univerziteta, ali i širim masama u Francuskoj, i kakve su oni percepcije mogli da imaju. Naravno, više o ovome ja ću pisati u svojoj novoj knjizi koja će se zvati Narod heroja, upravo iz razloga što se u francuskim časopisima, časopisu stvari, negde na početku Velikog rata srpski narod takvo nazivao. Hvala, prijatno.